Dobra večer, u Dnevniku gledajte. Zvizdić u Briselu, Bosna i Hercegovina je u fazi finalizacije odgovora na dodatna pitanja Evropske komisije. Nakon odluke CIK-a, potpunu kontrolu u Domu naroda federalnog parlamenta mogao bi imati HDZ BiH. U Beogradu potpisan ugovor o gradnji prve dionice autoputa Beograd-Sarajevo. Naša zemlja u posljednjoj fazi odgovora na dodatna pitanja Evropske komisije. Poručio je ovo predsjedavajući Vijeća ministara Bosne i Hercegovine Denis Zvizdić, koji je u Briselu prisustvovao sastanku lidera Zapadnog Balkana sa visokom predstavnicom Evropske unije za vanjsku politiku i sigurnost Federico Mogherini. Osim Zvizdića, sastanku su prisustvovali predsjednici Srbije, Kosova i Crne Gore, makedonski premijer te komesar Evropske unije za proširenje Johannes Hahn. Tri predsjednika i dva premijera Zapadnog Balkana za istim stolom u Briselu. Glavno pitanje šta je urađeno i kako dalje. Nakon sastanka jasan zajednički stav, pitanje evropskih integracija i dalje je dominantna tema u razgovorima među zemljama regije i nema drugog puta. Komplikacije pak nastaju kada je u pitanju regionalna saradnja. Određene teme iz prošlosti ili određene postupci, aktivnosti ili odluke koje na neki način krše međunarodno pravo dostignute i postignute sporazume ili su vezane za teme iz prošlosti, na neki način drže kompletan region Zapadnog Balkana u statusu quo. To otežava unapređenje političkih ali i ekonomskih odnosa te privlačenje stranih investitora. Stoga je, poručio je Zvizdić, nužna podrška Evropske unije. Idući korak koji će naša zemlja obaviti jeste dostavljanje odgovora na upitnik Evropske komisije. BiH je trenutno u fazi finalizacije odgovora na dodatna pitanja Evropske komisije u okviru pripreme mišljenja o zahtjevu BiH za članstvo u Evropsku uniju. U Evropsku uniju jasno je nećemo bez regionalne saradnje. Posljednje trzavice, podsjetimo, izazvala je odluka Kosova da uvede 100% takse na robu iz naše zemlje, ali i Srbije. O tome se ponovo govorilo u Briselu, ali ranije je visoka predstavnica Evropske unije za vanjsku politiku Federica Mogherini pozvala na ukidanje ovih taksi. Iz Srbije poručuju da je tek kada se ovo pitanje riješi moguće govoriti o dijalogu. Rekao sam da je Srbija spremna za nastavak dijaloga uvek i u svakom trenutku. Čim ove takse budu ukinute, mislim da je to veoma važno, dakle mi svoju poziciju nismo menjali. Nakon sastanka čelnika zemalja Zapadnog Balkana ponovljeno je da je načelo poštivanja suvereniteta i teritorijalnog integriteta svake od zemalja preduslov dalje stabilizacije prosperiteta, ne svake zemlje pojedinačno, već cjelokupnog regiona. Balkansko bure baruta. Od formiranja vojske Kosova do najava izlaska iz oružanih snaga Bosne i Hercegovine. Čelnici Balkana na raportu u Briselu. Deklaracija o Bosni i Hercegovini usvojena u Hrvatskom saboru. Je li na sceni nasrtaj na suverenitet naše zemlje? Šta će nam donijeti američko-njemačka inicijativa? Gosti Slavo Kukić, Safet Softić, Saša Magazinović, Milko Grmuša. Odgovorite ljudima, gledajte odmah nakon Dnevnika 2. Sasvim je jasno da će SNSD u naredne 4 godine imati kontrolu nad Državnim domom naroda. Nakon jučerašnje odluke CIK-a i HDZ BiH će najvjerovatnije imati isti mehanizam, ali na nivou federacije. Hoće li u ovom mandatu biti majoriziranih naroda? Korištenjem popisa stanovništva iz 2013. godine pri popuni Doma naroda federalnog parlamenta CIK se ovlastio da aneks 7 Dejtonskog mirovnog sporazuma proglasi završenim. Kazali su nakon odluke CIK-a gotovo svi lideri političkih stranaka koji su najavili osporavanje ove odluke pred Ustavnim sudom Bosne i Hercegovine. Tako je zanemareno ono što o tome kaže institucija koja osim državnog parlamenta jedina ima alat u ruci da kaže da je proces povratka okončan. Nije neka tajna da član aneks 7 još nije ispunjen, ja. I čini mi se da i rezultati prebrojavanja cenzusa dijaspore još nisu objavljeni. Korištenje popisa iz 2013. uz princip 1-1-1 u praksi bi mogao značiti. Zemlja u kojoj glas Srbina iz Sarajeva ne vrijedi ni približno onoliko koliko vrijedi glas Srbina iz Drvara ili glas Hrvata u Sarajevu ne vrijedi onoliko koliko vrijedi glas Hrvata u Mostaru.
Dolazimo do situacije u kojoj će HDZ Bosne i Hercegovine sa 12 delegata u Domu naroda federalnog parlamenta imati potpunu kontrolu nad ovim domom, instrument zvani vitalni nacionalni interes. Mogućnost blokiranja formiranja vlasti na federalnom nivou, ali ne samo tu, već i u državnom domu naroda, jer sa 8 ruku koliko imaju sa SNSD-om i tu mogu biti ključni kočničari. Ova odluka omogućava da se u klubu Hrvata u parlamentu federacije izabere više od 2/3 delegata koje kontroliše HDZ, odnosno neće biti 1/3 Hrvata u tom klubu iz drugih stranaka i prema tome niko neće moći predložiti premijera federacije, a sljedstveno to, onaj predsjednika federacije, a sljedstveno tome i premijera i vladu federacije bez HDZ-a. Članovi Centralne izborne komisije koji su glasali za ovakvu odluku zapravo hadezirali Dom naroda federalnog parlamenta i uveli jednopartijski sistem, dakle brutalno u klub Hrvata federalnog Doma naroda. Dakle, apsolutno su omogućili i dali ulaznicu HDZ u Bosni i Hercegovini da ima 2/3 većinu u klubu Hrvata. Iako deklarativno odlukom CIK-a nisu zadovoljni, u HDZ-u su svjesni da je ključ u njihovim rukama. A što se tiče federalne vlade, vidjet ćemo što bi rekli, jel? Inšalah. Ključnu ulogu u izboru delegata u Dom naroda imaće i odluka Ustavnog suda Bosne i Hercegovine po apelaciji Borene Krišto koju je u HDZ-u očekuju ovih dana. Njena apelacija osporava princip da u Federalni dom naroda ide jedan Bošnjak, jedan Hrvat i jedan Srbin iz svake kantonalne skupštine, na čemu se i zasniva odluka CIK-a. Gomilanje apelacija pred Ustavnim sudom Bosne i Hercegovine zakomplicirat će i apelacija upućena Federalnom ustavnom sudu, koju je uputio do premijer federacije tražeći pojašnjenje koja je uopće ustavna funkcija Federalnog doma naroda. Je li Dom naroda samo Dom naroda ili je i Dom kantona? Moramo tražiti tumačenje od onog organa koji je nadležan, to je Ustavni sud koji treba tumačiti ustavne odredbe. Kada to tumačenje dobijemo, vjerujem da ćemo većinu ovih problema riješiti. I dok se gomilaju apelacije, ključ bi mogao biti u tome ko će prvi poslati odgovor, federalni ili državni ustavni sud. Ali i šta će biti ako se prema uputi CIK-a krene u formiranje Doma naroda, a sudske odluke počnu pristizati. Sve dok Ustavni sud Bosne i Hercegovine ne utvrdi da je ta odluka nezakonita, odnosno neustavna, nema formalno pravni smetnji za konstituiranje Doma naroda. Pobrić navodi da će odluka po apelaciji Krišto sadržajem biti istovjetna onoj u slučaju Ljubić, jer bi u suprotnom bila prekinuta uobičajena praksa najviše sudske instance. S druge strane, ako bi apelacija Borene Krišto bila prihvaćena i dovela do brisanja važne ustavne odrednice 1.1.1, narušilo bi se ustavno ustrojstvo federacije, ali i države. Prva radna sjednica Skupštine kantona Sarajevo traje satima, a glavna tačka dnevnog reda je nacrt budžeta za 2019. godinu. Kako će i gdje biti utrošeno 928 miliona maraka, glavno je pitanje u Skupštini. Za vladu koja ga je predložila, budžet je realan i ostvariv, dok je za druge pun manjkavosti. Ipak, svi su složni, bit će usvojen. Nacrt budžeta za narednu godinu iznosi više od 928 miliona maraka, a čak će 45% biti izdvojeno za isplatu plata i naknada budžetskim korisnicima, umjesto na kapitalne projekte za koje je izdvojeno tek 80 miliona maraka, većina budžeta će biti potrošena na isplatu plata. Dodatnih 154 miliona je izdvojeno za ovu namjenu, a na raspolaganju će biti i više novca za putne troškove. Čuli ste i da se 230% povećao broj putovanja, odnosno izdvajanja za putovanje, i ja sam u jednom trenutku rekao, kada je govorio kolega Stojanović o tome, da pomalo počinjemo ličiti i na putničku agenciju ili ćemo u okviru Skupštine i vlade formirati neku svojevrsnu putničku agenciju. Razlog što se izdvaja više novca u budžetu za 2019. godinu je taj, tvrdi resorni ministar, što Univerzitet u Sarajevu prelazi na jedinstveni račun trezora kantona Sarajevo. Tako će izdaci za plate i naknade sa 267 miliona porasti na 421 milion maraka, jer će biti obuhvaćeni zaposlenici univerziteta kojih je više od 2000. Kada sada upoređujemo kolonu iz 19. u kojoj se nalazi univerzitet i 18. u kojoj nije bio univerzitet, proizlazi da je, ne znam, ugovorene usluge da su porasle više miliona, putni troškovi da su porasli, ne znam, 400% i tako dalje. Dakle, to je razlog zašto je to tako.
Iako je budžet pun slabosti, kako tvrde pojedini zastupnici, uslijedit će korekcije nacrta budžeta kroz javnu raspravu i amandmane. Uprkos brojnim zamjerkama, zastupnici su složni kada je u pitanju njegovo usvajanje, prvenstveno da ne bi došlo do situacije privremenog finansiranja. Mi ćemo raditi značajne korekcije. Ono što mogu reći je da ćemo budžet usvojiti do 31. januara, a vjerovatno ćemo imati potrebu za rebalansom u prvom dijelu godine. Pa podržat ćemo ga da ide u nacrtu u ovakvom obliku, jer je SDP-u stalo da ovaj budžet bude donešen na vrijeme, znači za narednu godinu, da ne uđemo u privremena finansiranja, ali ćemo sigurno u ovom periodu do donošenja budžeta sigurno imati veliki broj amandmana. Osim za plate, budžet je između ostalog namijenjen i za izgradnju prve transvezale, gasifikaciju Bjelašnice, rekonstrukciju vodovodne mreže, izgradnju tramvajske pruge od Iliđe do Hrasnice i ulaganje u obrazovanje. O budžetu za narednu godinu i uspostavi vlasti u kantonu Sarajevo za Dnevnik 3 govore Mirza Čelik i Vildana Bešlija, zastupnici SDA i naše stranke u kantonalnoj skupštini. Emisija je na programu u 22 sata i 15 minuta. Za sutra je zakazan nastavak konstituirajuće sjednice Skupštine Unsko-sanskog kantona. Trebalo bi da se pokaže ko će činiti krajišku zakonodavnu i izvršnu vlast u naredne 4 godine. Prema svemu sudeći, SDP BiH i naša stranka izbacili su Demokratsku frontu iz pregovora o formiranju vlasti u ovom kantonu. Prema nekim najavama, vodeća ASDA će sa partnerima sutra formirati vlast u Krajini. U Beogradu je potpisan ugovor o gradnji prve dionice autoputa Beograd-Sarajevo. Potpisan je komercijalni ugovor između vlade Srbije i turske kompanije Tajšapi za izgradnju puta od Sremske Rače do Kuzmina vrijedan 250 miliona eura. Gradnja autoputa bi trebala početi 2020. godine. Čestitamo potpisnicima. Komercijalni sporazum je potpisan, slijedi financijski, a 2020. godine valjda će se zavaljati i prvi valjak na trasi ka Sremskoj Rači. I to jeste u stvari početak jednog velikog projekta povezivanja Srbije i Bosne i Hercegovine i rekla bih uopšte jednog prstena koji će omogućiti razvoj celog regiona. Izgradnjom inače ovog autoputa Bosna i Hercegovina će moći da izađe na koridor 10 i na koridor 11 koji Srbija radi, a s druge strane Srbija će moći da koristi koridor 5C koji takođe se gradi između Mađarske, Hrvatske i Bosne. Dakle, svaka vrsta povezivanja je veoma značajna, nema malih i velikih puteva. Dakle, imamo najveći obim spoljnotrgovinske razmene u regionu sa Bosnom i Hercegovinom, a imamo ubedljivo najgoru infrastrukturu između dve zemlje. Prema tome, za ekonomije jedne i druge zemlje ovo znači puno, za privrednike, poslovne zajednice, dakle, radi se o životno važnom projektu. Bugin. Mogu vam reći da sam danas veoma radostan što sam svedok potpisivanju jednog novog sporazuma danas. I želim da ovaj sporazum bude od koristi dvema zemalja koji je veoma važan. Turska kompanija Tašjapi će raditi na rekonstrukciji puta od Novog Pazara do Tutina. Druga trasa autoputa ka BiH od Požege do Kotromana, koja je daleko financijski izdašnija jer vrijedi oko 830 miliona eura, danas je bila u drugom planu. I upravo smo dobili informaciju da je nakon višesatne rasprave premijer kantona Sarajevo Adem Zolj zbog oštrih kritika zastupnika Skupštine kantona Sarajevo sa dnevnog reda sjednice povukao nacrt budžeta kantona Sarajevo za 2019. godinu. Međutim, nakon toga je reagirao predsjedavajući Skupštine kantona Sarajevo Elmedin Konaković, koji ga je zamolio da to ne radi, jer te obrazložio da građani kantona Sarajevo čekaju usvajanje budžeta jer mnogi zavise od toga. Data je pauza nakon koje će biti odlučeno hoće li premijer Zolj povući svoju odluku, nakon koje će se zastupnici glasati o nacrtu budžeta ili će nacrt budžeta biti povučen sa dnevnog reda. Imaćemo svakako više informacija u našem trećem dnevniku. Svijet, Evropska komisija usvojila je set mjera za ublažavanje posljedica eventualnog izlaska Velike Britanije iz Evropskog bloka bez dogovora. Za to vrijeme u britanskom parlamentu traje burna rasprava o planu premijerke Tereze May za izlazak iz Unije.
Usvojeni paket uključuje 14 mjera u oblastima kao što su finansijske usluge, zračni saobraćaj i carine, u kojima bi u slučaju nedostatka sporazuma došlo do velikih smetnji za građane i preduzeća. Mjere ne mogu ublažiti celokupni uticaj scenarija izlaska Britanije bez dogovora, ali mogu zaštititi vitalni interes Evropske unije. Nastavit ćemo provoditi naš plan zaštite u sedmicama koje dolaze, imajući u vidu da on ne može zamijeniti koristi koje donosi sporazum o povlačenju i svakako ne može zamijeniti koristi od članstva u Evropskoj uniji. U međuvremenu burna rasprava u britanskom parlamentu. Čule su se oštre kritike na račun sporazuma i premijerke Therese May i načina na koji vodi proces izlaska iz Evropske unije. Lider opozicije optužio je May da je dovela državu u stanje nacionalne krize te negodovao zbog odgađanja glasanja o Brexitu. Ona je odbacila parlament, odbacila je pravo parlamentu da glasa o njenom sporazumu za Brexit. Rekla je da je to uradila kako bi potražila dodatna uvjerenja. Nije uspjela. Istovremeno troši vrijeme za alternative. Iz sedmice u sedmicu on stoji ovdje i priča o ovom pitanju i priča o tome čemu se on protivi. Nikada ne govori zbog čega. Dakle, ako želi, on može ispuniti želju ljudi sa referenduma tako što će podržati radna mjesta, okončati slobodno kretanje, sklopiti trgovinske sporazume. Znači, ako želi izbjeći situaciju bez sporazuma, onda mora glasati za ovaj sporazum. Evropska komisija je pozvala 27 članica Unije da dozvole britanskim državljanima koji žive u njihovim zemljama da tamo ostanu i nastave raditi poslije 29. marta, kada Britanija treba izaći iz Unije. Istovremeno, britanska vlada je predstavila novi plan za imigraciju kojim želi spriječiti slobodan ulazak radnika iz Evropske unije nakon Brexita. Predsjednik Irana Hasan Ruhani je otputovao u Tursku na sastanak Vijeća za stratešku saradnju dvije zemlje. Uoči polaska izjavio je da nivo trgovine između Irana i Turske iznosi 10 milijardi američkih dolara godišnje, te da taj obim treba povećati na 30 milijardi dolara. Turska i Iran su duboko involvirani u krizu u Siriji, te sa Rusijom i vladom u Damasku, bez većeg utjecaja zapadne koalicije, aktivno rade na postkonfliktnom uređenju Sirije. Inače, Ruhanijeva posjeta Ankari dolazi u danu kada je američki predsjednik Donald Trump na Twitteru objavio da je angažman oružanih snaga SAD-a u Siriji završio nakon što je poražen ISIL. Bijela kuća je ubrzo nakon toga potvrdila da je počelo povlačenje američkih vojnika iz Sirije, te da kampanja protiv ISIL-a ulazi u novu fazu. Većina naših susjeda, uključujući i Tursku, jasno su rekli Amerikancima da je doba diktiranja politike nekom drugom završeno i da Amerika ne može propisivati odnose između velikih zemalja i nacija u regionu sa udaljenosti od 1000 kilometara. Atif Dudaković i ostalih 15 optuženih za ratni zločin protiv civilnog stanovništva na području općina Bihać i Cazin izjasnili su se da nisu krivi. Branioci optuženih izražavaju nadu da će nakon sudskog postupka biti dokazana nevinost njihovih klijenata. Izjašnjenju o krivici prisustvovali su saborci Dudakovića i građani iz Krajine. Optužnice Dudakovića i ostali tereti za zločine protiv čovječnosti na području opština Bosanski Petrovac, Ključ, Bosanska Krupa, Sanski most, kao i ratni zločin protiv civilnog stanovništva na području opština Bihać i Cazin. Između ostalog, u optužnici se navodi da je više od 300 osoba srpske nacionalnosti, među kojima najviše civila, ali i predanih i zarobljenih vojnika. Na navode iz optužnice Dudaković kaže: Časni sude, nisam kriv. Ni po jednoj tački optužnici, je li tako? Ni po jednoj tački. Asim Crnalić, branilac Dudakovića i Nadarevića, kaže da će nakon sudskog postupka dokazati nevinost optuženih. Pojedini mediji su izvještavali da se Dudaković oglašavao na društvenim mrežama o političkim dešavanjima, ali i o postupku koji se vodi protiv njega. Crnalić to negira. Ako mediji optuženika kvalificiraju kao zločinca, onda najmanje što taj čovjek ima pravo je da demantira takve stavove. Ovim optuženicima je zabranjena takva mogućnost. Dudakoviću i ostalim podršku su pružili saborci i građani Krajine. Mi smo iz Bosanske Krajine bili okruženi 1201 dan. Mi smo se 1201 dan branili od agresije, od tri neprijatelja, to smo sve izdržali. Kad su se stvorili preduslovi, mi smo krenuli u oslobađanje teritorije Bosne i Hercegovine,
I grijeh naših suboraca i naših komandanata je upravo u tome što smo se uspjeli odbraniti. Već i ono malo dijete zna ko je ovdje bio agresora, ko je bio oslobodioc. U nastavku procesa trebala bi biti održana glavna rasprava, odnosno statusna konferencija, pa potom čitanje optužnice. U sarajevskom naselju Alipašino polje u poslijepodnevnim satima opljačkana je poslovnica Raiffeisen banke. Pljačku su izvršile dvije nepoznate osobe uz prijetnju pištoljem te odnijeli za sada neutvrđenu sumu novca. Kako nam je potvrđeno iz MUP-a kantona Sarajevo, potraga za pljačkašima je u toku. SOS Dječja sela u Bosni i Hercegovini dom su mnogoj djeci bez roditeljskog staranja. Briga o njima ne prestaje odrastanjem. Tako je 85 mladih iz socijalno ugroženih grupa društva dobilo stalni posao u ovoj godini kroz SOS program za mlade JES. Ovo je SOS Dječje selo u Sarajevu. U njemu trenutno živi 94 djece bez roditeljskog staranja, a ova ustanova brine o još oko 50 studenata koji su nekad živjeli ovdje. Da su prava porodica dokazuje i činjenica da se o svojim štićenicima brinu i nakon njihovog punoljetstva, pa je tako pokrenut i SOS program za mlade JES. Što se tiče SOS Dječjeg sela, to mi je puno pomoglo, zato što sam ja tu odrasla, to je moj život, moja porodica. A što se tiče ovog programa zapošljavanja mladih, ja sam već bila u radnom odnosu, ali eto, dobila sam priliku da idem malo više, malo dalje i eto tako. Uglavnom, zadovoljna sam, sretna sam. Cilj programa za mlade je jačanje kapaciteta mladih iz socijalno ugroženih grupa društva, između ostalih onih koji su odrasli bez roditeljskog staranja. U ovoj godini JES centar je radio sa više od 100 mladih. 85 mladih ljudi je u ovoj godini dobilo stalni posao. Podijelili smo u ovoj godini 12 grantova za pokretanje biznisa. Još uvijek imamo u centru nekih 50 mladih ljudi, učenika i studenata kojima smo zajedno s našim partnerima u ovoj godini omogućili preko ljeta sezonski ljetni posao. Tri ključne komponente JES programa su rad sa mladima na neformalnoj edukaciji i psihosocijalnom razvoju, podrška zapošljavanju u vidu pisanja CV-a i program samozapošljavanja u okviru kojeg se mladima dodjeljuju grantovi od 9.000 maraka za pokretanje vlastitog biznisa. Konkretno smo radili u procjeni biznis planova, znači u procjeni biznis planova, u procjeni mogućeg utrživanja takozvanog, jeli, i održivih biznisa, da spriječimo rizike da mladi ljudi, neovisno od granta koji su dobili kroz ovaj projekat, budu spremni na rizike na tržištu rada, kako da samostalno pokrenu svoj biznis. JES program se nastavlja i sljedeće godine, a osim savladavanja životnih i vještina u zapošljavanju, nudi i besplatne kurseve stranih jezika i informatike, te prekvalifikacije i stručna osposobljavanja. A SOS Dječje selo ostaje dom kojem se njegova djeca rado vraćaju. Moja SOS majka tu radi i stalno sam gost posjetilaca. Dođem po zagrljaj, po poljubac, tako. U Sarajevu je održana humanitarna akcija darivanja kose za izradu perika djeci koja su oboljela od karcinoma. Ovaj put akciju su organizirali učenici jedne sarajevske srednje škole. Željela sam da pomognem djeci koja su oboljela i kojima treba ovo i nekako se osjećam sa njima. Obično nastavnici, profesori drže lekciju učenicima, a danas su učenici održali lekciju iz humanosti. Učenici naše škole, nama svima. Učenici su uspjeli u ovoj misiji. Sretno je završena i 11. kampanja ove sarajevske srednje škole. Uz pomoć ove akcije bit će napravljeno 10 vlasulja. Do sada smo prikupili preko 1.500 donacija kose, što onaj prirodne, znači netretirane, nefarbane kose, što obojne kose koja nam je bila potrebna za jedan drugi segment našeg projekta, a to je bila obuka za vlasuljara. Ukoliko razmišljate o doniranju kose, vaša kosa treba imati minimalnu dužinu od 30 cm, te ne smije biti kemijski tretirana, to jest obojena. Donaciju možete poslati i poštom na adresu udruženja. Inače, u Bosni i Hercegovini od malignih bolesti godišnje oboli oko 60% djece različitih uzrasta. U prosjeku se izliječi oko 80% oboljelih. Iz radionice udruženja navode kako su do sada izrađene i uručene 24 medicinski obrađene vlasulje koje su dostupne svakom djetetu koje ima privremeni ili trajni gubitak kose, a sve u svrhu emocionalnog i psihičkog jačanja djece.
U Sarajevu je predstavljen početak rada na multidisciplinarnom projektu razvoja plana konzervacije i restauracije zgrade Historijskog muzeja Bosne i Hercegovine. Projekt je podržala Getty fondacija iz Sjedinjenih Američkih Država kroz program Keeping It Modern. Nakon ovog važnog projekta, skoro godinu i po radila je Fondacija za kulturno nasljeđe bez granica zajedno sa uposlenicima u Historijskom muzeju BiH. Naredna faza je izrada plana koji će sadržavati podatke o dosadašnjem stanju zgrade, ali i načinima kako ovaj objekat restaurirati i sačuvati. U godinu dana ćemo imati gotovu dokumentaciju u različitim fazama, dakle proći ćemo kroz različite od istraživanja, od mjerenja zgrade, objekta, stručnih nekih radnji do rada sa studentima i radionica gdje će zapravo zgrada Historijskog muzeja Bosne i Hercegovine služiti kao ogledni primjer na koji način pristupiti konzervaciji ovakvih objekata. Gledali ste Dnevnik, u nastavku sportske minute sa Dariom Mehmedovićem. Hvala na povjerenju i ugodna večer.